Danas će biti još jedna odlučujuća utakmica u našoj grupi. Večeras u stvari igraju Francuska i Škotska. Evo sastava našeg tima. Na golu Tomislav Ivković, broj 2 Predrag Spasić, 3 Mirsad Baljić, 4 Dragoljub Brnović, 5 Faruk Hadžibegić, 6 Davor Jozić, 7 Safet Sušić, 8 Mehmet Baždarević, 9 Dragan Jakovljević, 10 Dragan Stojković i 11 Zlatko Vujović. Rezerve su golman Leković, zatim Vujačić, Tuce, a ovo nije Stamenković, nego je Stanojković. To će biti, naravno, kasnije ispravljeno. Kapiten Norvežana je izabrao Bracet sjevernu stranu. Evo i sastava norveške ekipe. Erik Torstvedt na golu, broj 2 Gunnar Hale, 3 Rune Bratstvedt, 4 Terje Koedal, 5 Sting Inge Bjernby, 6 Karl Peter Liken, 7 Svere Brandauk, 8 Per Alsen, 9 Jan Ivar Jakobsen, 10 Jürgen Andersen, 11 Jan Oge Fjortoft. I rezervni igrači Rise, koji je branio na poslednjoj utakmici u Oslu protiv Jugoslavije, 13 Hansen, 14 Jonsen, 15 Gulbrandsen i 16 Serlot, izvanredan napadač. Međutim, selektor norveške reprezentacije Stadheim njega čuva kao džokera. Ukoliko bude potrebno da nešto taktizira, onda je Serlot taj koji bi ušao u igru u jednom pokušaju da bi se pravio preokret. Našem selektoru Ivici Osimu, ovo je 26. utakmica da vodi reprezentaciju Jugoslavije. Postignuto je 14 pobjeda, 5 nerješenih igara i 6 poraza. Sa brojem 5, Faruk Hadžibegić. I već od prvih trenutaka gledaoci su uz naše reprezentativce. Sušić, Stojković, Baždarević, Spasić. Ponovo Baždarević. Norvežani su čvrst tim, veoma su snažni, brzi, uporni. Stojković, pratio ga je Liken. Liken je inače vrlo ofanzivan igrač. Na tek završenom prvenstvu Norveške, i to prošle nedelje, prvak je Lillestrøm. Liken je drugi na listi strijelaca sa 13 golova, a najbolji je bio u norveškom prvenstvu Jakobsen, koji danas igra centar fora, nosi broj 9, postigao je 18 golova. Hale. Jozić je zagradio put. Hadžibegić, Sušić, Hadžibegić, Sušić, uvijek veoma brzo zna da krene prema kasnenom prostoru.
kapiten naše reprezentacije danas igra 60. utakmicu u dresu sa državnim grbom. Tako da će on biti po broju odigranih utakmica u istoriji jugoslovenskog fudbala na 6. mjestu. Kada već govorimo o ovom podatku, onda da podsjetim da je najviše utakmica odigrao Dragan Džajić 85, Branko Zebec 65, Stjepan Bobek 63, Branko Stanković 61 i po 60 utakmica Ivan Horvat i evo večeras Zlatko Vujović. Spasić je dobro mislio, međutim to je previsoka i prejaka lopta. Evo kapitena naše reprezentacije, Zlatka Vujovića. Spasić. Fjortov između dvojice igrača, tamo je pritrčao i Dragan Stojković. To je lopta za norveške igrače, mali nesporazum. Naši fudbaleri mislili su da je dosuđen prekršaj, međutim, lopta pripada Norvežanima. Baždarević, Sušić. Dragan Stojković, izvrsno se oslobodio dvojice Norvežana. Sušić, dobra kombinacija naših reprezentativaca. Brnović. Hadži Begić. Sada gotovo svi naši igrači učestvuju u ovoj akciji. I lopta za golmana Erika Torsteda. Zanimljivo je da u jugoslovenskoj reprezentaciji 7 igrača igra protiv Norveške iz onog tima koji je igrao posljednji put u Oslu i kada je naša reprezentacija pobjedila sa 2-1, to su Ivković, Spasić, Hadžibegić, Jozić, Sušić, Baždarević, Stojković i Zlatko Vujović, a u timu Norvežana su šestorica igrača. Hale, Bracet, Kojedal, Liken, Jakobsen i Fjortoft. Šteta što danas nema Srećka Kataneca, koji nije mogao da igra zbog ozbiljnije povrede, a osim traži spremne igrače. I naravno, treba reći da se uvijek pominje i takav majstor fudbala kakav je Dejan Savićević, kome će biti mjesta za Dejana, malo strpljenja, zbog onog nesporazuma, vjerovatno ne treba da se ljute ni Dejan, ni selektor, osim u svakom slučaju sa Dejanom Savićevićem jugoslovenski tim može biti vrlo ubojit u Italiji. Evo prilike, evo prvog ozbiljnijeg napada i naravno sve je završeno. Ostaje 0-0. Ovo je bio Baždarević. Naravno, dosta oštra lopta. I Jakovljević nije pokušao da je zahvati. Jednostavno, ona je samo proletjela pored njega. Spasić. Sušić. Liken.
Brandau. Fjortoft. Brzi, neugodni Fjortoft, koji ima dobar udarac. Tuče i desnom i lijevom nogom. Sada je na suprotnu stranu otišao i Sverg Brandauk, desno krilo. Spasić. Brnović. Evo sada Brnović još jednom u akciji. Međutim, sam je izbio loptu. Jozić je zaustavio napad norveške reprezentacije. Evo proteklo je 10 minuta igre u prvom poluvremenu, Jugoslavija-Norveška 0-0. Susret u okviru kvalifikacija za svjetsko prvenstvo iduće godine u Italiji. Karl Peter Liken sa brojem 6, govorio sam o njemu na početku prenosa, koji je ofanzivan igrač, igra u half linija, u stvari stalno se pridodaje napadu i drugi je strijelac u norveškom prvenstvu. Jakobsen je napravio prekršaj. Baljić. Baljić. Izvanredan dribling Baljića. Žestok sudar. Ali jak. Stabilan Baždarević. Nema potrebe sada da protestuje kod turskog sudije Jusufa Nemoglua. Bio je to jedan nalet, obostrani sudar. I sada je pokazao žuti karton, a evo sada i crveni. Tako je to kada se pretjeruje. Tako je to kada se pretjeruje bez ikakve potrebe. Može Baždarević da se ljuti, ali Baždarević zaslužuje kritiku. Pa kada će jednom naši igrači već da shvate da ne mogu da diskutuju sa sudijama? I evo kako se može napraviti šteta već na početku. Tako se Baždareviću ne može ponašati. Hendikep za jugoslovensku reprezentaciju, 13. minut prvog poluvremena, 0-0 je, ali ono što je uradio Baždarević, zaslužio je crveni karton. Ivica Osim je neraspoložen, ali ako je to tačno, teško je sada naravno tvrditi, to treba ponavljati više puta, ali ako je tačno da je Baždarević pljunuo sudiju, onda je to i za veću kaznu.
I dobra odbrana Ivkovića, Liken. Sušić. Naravno da je isključenje Baždarevića mali šok i za igrače na terenu. Gledalište je to mirno primilo. Baždarević, znajući šta je uradio, isto mirno je napustio igru, ali za njegov postupak nema opravdanja. Jakovljević. Sušić. Bio Stojković, međutim sudija je odmaknuo, pokazujući da Norvežani nastavi sa napadom. I sada je napravljen prekršaj. Stojković objašnjava da nije namjerno faulirao centar fora Jakobsena. Ipak je to bio start s leđa. Naši reprezentativci ne treba da gube glavu. Ako se dogodilo ono što se dogodilo, dalje treba nastaviti sportski. Ako Norvežani već imaju šansu da sa igračem više nešto učine, a naši sa igračem manje, pošteno do kraja da se sportski bore. Biće ovo prvi udarac sa ugla za norvešku reprezentaciju. Sada su svi norveški fudbaleri na polovini jugoslovenskog tima. Čak je svoj kazneni prostor, vi to sada ne vidite, napustio i golman Torstvedt. Snažni centar for jugoslovenske reprezentacije Dragan Jakovljević, ali koji u poslednje vrijeme nije u dobroj formi. U subotu u Visokom na trening utakmici imao je 700% šansi i nijednom nije uspio da zatrese mrežu. Stojković, brži je bio Andersen. Banjić. Sa ovakve udaljenosti Dragan Stojković je majstor za izvođenje slobodnih udaraca i da li može ponoviti nešto slično kao na onoj utakmici u Oslu. Razdaljina nešto više od 20 metara. Odličan udarac i dobra odbrana Torstvedta. Aplauz za majstora fudbala kakav je Dragan Stojković. Evo iz drugog ugla. Samo je ovakvom spretnom intervencijom Torstvedt uspio da spasi svoj gol.
Bagić. Bagić. Stojković. Sušić. Ostaje 0-0. Niko nije bio u situaciji da pravovremeno utrči na ovu nabačenu loptu Sušića. On je malo zastao jer je Zlatko Vujović bio u nedozvoljenom položaju i u toj neodlučnosti hoće, neće, nije bilo kome da da loptu. I tako je ova akcija otišla u nepovrat. Brnović. Hadžibegić. Stojković. Sušić se ljuti, smatrajući da je sudija mogao da sudi i prekršaj. Brandau. Iako je jugoslovenski tim hendikepiran, igra sa igračem manje zbog isključenja Baždarevića. Ima inicijativu protiv Norvežana, međutim nema i ničeg konkretnog. I dalje je 0-0. Sada se napadu pridodaje i Hale. Vrlo uporni Fjortoft, međutim tamo sa Spasićem nije mogao da izađe na kraj, a uz njih je bio i Brnović, iznudio ipak korner. Drugi korner za norvešku reprezentaciju. Sada pritisak Norvežana. Znaju Norvežani da je Zlatko Vujović izuzetno brz i treba obratiti pažnju kako ga uvijek po dvojica igrača čuvaju kada treba da primi loptu, tako da nema mogućnosti uopšte da im pobjegne. Stojković, prati ga desno krilo Brandau. Jakobsen i Bracet. Sušić. Znači Begić, evo prilike. Kakva je to šansa za Jakovljevića. Jakovljević je van forme. Doduše, bio je ometan, tamo je bio Kojedal, ali sve jedno, Jakovljević je mogao i bolje da šutira.
Stojković. Banjić. I dobro je ovaj napad zaustavio Gernbi. Za trenutak, dragi gledalci, izvinjavam se što sam napravio i pauzu, ali da vam saopštim informaciju da su se u stručnom štabu naše reprezentacije interesovali da li se moglo vidjeti na ekranima, da li je ponovljeno da je Baždarević zaista napravio takav krajnje nesportski gest. Bolje će biti da sam Baždarević to kaže selektoru šta je uradio. Stojković. Brnović. Spasić i Fjortoft. Sedmi minut igre u prvom poluvremenu na Koševu, Jugoslavija-Norveška 0-0. Hale. Brandaug. Kojedal. Brnović. Jozić. Sa brojem 5 Baždarević, Spasić, Jozić, Sušić, Stojković, Badić, izuzetno raspoložen i jedan od zapaženijih igrača u jugoslovenskoj reprezentaciji, Stojković. Stojković. Nekada nismo uvažavali norveški fudbal, čak se znalo reći da su bolji smučari, ribari. Danas, međutim, zaista bilo bi pakosno to reći i tvrditi. To su fudbaleri dobre fizičke spreme, solidnog fudbalskog znanja, borci bez premca. Norvežani su sportisti koji uživaju sva priznanja zbog toga. Juče je selektor norveške reprezentacije jugoslovenskom selektoru poklonio dimljenog lososa. Da li će to biti danajski dar? Norvežani imaju igrača više, sasvim solidno igraju, dobro pariraju jugoslovenskim fudbalerima. Brnović odmah izveo slobodan udarac, Zlatko Vujović.
Možda je sudija mogao i da dopusti prednost, ali je ipak smatrao da kazni ovaj prekršaj Halea slobodnim udarcem i naravno žutim kartonom. Liken sa Spasićem i lopta pripada norveškim fudbalerima. Sa brojem 7 je desno krilo Svere Brandauk. Evo prilike i to je 1-0 za Norvešku. Sada da vidimo da li sudija šta pokazuje. On pokazuje da je napravljen prekršaj i to će biti slobodan udarac iz našeg kaznenog prostora. Vidjet ćemo to još jednom kada bude ponovljena ova akcija. Da li se zaista radi o prekršaju? Izveden je slobodan udarac, Brandauk. Sve je bilo čisto. Sve je bilo čisto. Da li ovo može biti samo kompenzacija što je sudija isključio Baždarevića? Sušić u napadu. Ali Norvežani, eto, nisu mnogo protestovali. Ostaje 0-0. Andersen, Fjortov. Jozić. Stojković, Sušić. Zlatko Vujović. Sušić. I to će biti aut za jugoslovensku reprezentaciju. Brnović. Jakovljević. Spasić. Baljić. Sudija ne mogu, pokazuje da je to slobodan udarac za jugoslovensku reprezentaciju. 30.000 gledalaca prati susret na Koševu između Jugoslavije i Norveške. Dragan Stojković. Neugodna lopta za golmana Torstveda. Jakovljević za onaj promašaj može da se iskupi eventualno nekim golom, ali sada je bio između dvojice igrača i nije bio u poziciji da nešto bolje učini od ovoga što je učinio. Jugoslovenska reprezentacija, inače, u Sarajevu je do sada igrala 7 puta, nikada nije doživjela poraz. Daleke 54. godine savladana je Turska sa 5-1, zatim sa Austrijom je igrano 1-1 70. godinu dana kasnije je pobeđen je Meksiko sa 4-0, zatim Rumunija sa 1-0, savladan je Urugvaj sa 2-1, 85. godine Jugoslavija Francuska ovdje na Koševu 0-0, i 87. godine posljednje gostovanje jugoslovenske reprezentacije sa Sjevernom Irskom bilo je 3-0 i eto večeras na Koševu protiv Norveške trenutni rezultat 0-0. Treći udarac sa ugla za norvešku reprezentaciju. Loptu namješta Svere Brandauk, desno krilo Norvežana.
je Fjortoft. Novi napad Norveška. Liken je pokušao da organizuje ovaj napad, krene prema golu. Sušić. Baljić. Baljić je često na položaju desnog krila, on voli i da tako kažem da bude slobodnjak, ali do sada je sve uspješno činio. Sušić. Stojković. Čak se i centarfor Jakobsen vratio na svojoj odbrani. Kao je Zlatko Mujović. Borbena igra, ali bez mnogo fudbalske ljepote, bez povezanih akcija. Što se Norvežana tiče, mora se reći da je za njih dovoljna i ovakva rezultatska ravnoteža, ali kada je u pitanju naša reprezentacija, treba reći da je sve poremećeno onim izlaskom Baždarevića, dobio je crveni karton zbog nedoličnog ponašanja. I tu je iz osnova izmenjena koncepcija, tu je osim dogovorio sa svojim reprezentativcima. O Norvežanima već se sada može reći da predstavljaju jedan solidan, može se čak reći i moderan sastav koji dosta trči i ne čini suvišne poteze u igri. Još 8 minuta do kraja prvog poluvremena. I to će biti četvrti korner za norveški tim. Četvrti korner za norveški tim i po četvrti put Svere Brandauk. Sušić. Nova prilika, Stojković. Ispred njega Jakobsen, Zlatko Vujović, naravno sve je sada kasno bilo. Da je Zlatko Vujović odigrao prvom loptom, možda bi se nešto i moglo učiniti. Jakovljević. Sada su jugoslovenski fudbaleri svi na polovini norveške reprezentacije, očekujući da Dragan Stojković izvede ovaj slobodan udarac. Brnović.
Spasić. Nepopularna vraćanja lopte golmanu i gledaoci uvijek na to reaguju zvižducima. Sušić. Jozić. Spasić. Baljić. Spasić. Hadžibekić. Zlatko Vujović. Otkriva se na lijevoj strani Brnović. Zlatko Vujović ipak ide u sredinu. Sušić. I to će biti korner za našu reprezentaciju. Drugi udarac sa ugla. Norvežani su izveli 4 kornera. Hadžibegić. Do sada u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo Jugoslavija je postigla u svojoj grupi 13 golova. Najefikasniji je Dejan Savićević sa 3. Stojković i Katanec postigli su po 2 gola. Po 1 Sušić, Spasić, Zlatko Vujović i Hadžibegić. A 2 gola su autogolovi. Evo vidite kako divno večeras izgleda stadion Koševo. Dugo nije bilo toliko gledalaca kao večeras. 30.000. Još 4 minuta do kraja prvog poluvremena. Jugoslavija Norveška 0-0. Karton centar foru norveške reprezentacije Jan Ivaru Jakobsenu. Faulirao je Spasića. Neugodan udarac, ali Spasić će moći da nastavi. To je i drugi žuti karton koji su dobili Norvežani večeras, desni bek Kale. Hjortov je nesportski faulirao Baljića i sada ponovo malo naelektrisana atmosfera. Sudija se još nije odlučio hoće li pokazati žuti karton ili ne. Mada je to bio neugodan start. Hadžibegić, Jozić. Sušić, odnosno Stojković. Stojković.
Stojković. Jozić. Baljić. Jozić. Evo još malo dodatne statistike, aktivne igre. Jugoslavija 16 minuta, Norveška 11 minuta, prekidi 17 minuta i to je odraz kvaliteta ovog susreta koji ne može dobiti do sada visoku ocjenu. To je jedna osrednja igra u kojoj Norvežani mogu da budu više zadovoljni, a što se tiče igre jugoslovenske reprezentacije, očekivanja nisu ispunjena, ali treba imati u vidu da Jugoslavija igra sa igračem manje. Sušić. Pokušao je Zlatko Vujović petom. I da vidimo šta sudija pokazuje. Ja imam utisak da je to bio aut, da. A sudija traži da se izvede korner. Lopta je naravno izašla van igrališta s ove strane zastavice i nema govora o korneru, to je treći korner za jugoslovensku reprezentaciju. I na ovakav način, kako sudi Jusuf Nemoglu, njegovo suđenje ne može dobiti prolaznu ocjenu. Ne treba praviti kompenzacije, ako je već isključio Baždarevića, to je bila sasvim ispravna odluka. Ako hoće na ovakav način da čini ustupak, međutim sa bolju majsterac. I evo prilike da naša reprezentacija sa 11 metara izjednači. Baljić se još nije digao. Startovao je Jakobsen, ali ovde se radi još i o udarcu, namjernom udarcu. Tako da je Jakobsen ovoga puta dobro prošao, jer za ovakav namjeran udarac zna se da se dodeljuje ne žuti, nego crveni karton. Sada bi sudija Nemoglu mogao da bude dosljedan, a ne da čini bilo kakve kompenzacije. 11 terac je opravdano dosudio i evo prilike da Jugoslavija povede. Rezultat je 0-0. Da vidimo sada ko će izvesti 11 terac. Faruk Hadžibegić sa brojem 5. Hadži Begić i 1-0 za Jugoslaviju. Ništa nije mogao da učini Torstvet. Kaži Begić je tačan. Torstved je pošao na pravu stranu, ali lopta je bila brža od njega. Dakle, u posljednjim trenucima prvog poluvremena Jugoslavija vodi protiv Norveške sa 1-0. A mogli smo i po broju igrača da se izjednačimo, da je prilikom dosuđivanja 11 terca sudija Nemoglu pokazao i crveni karton centarforu norveške reprezentacije Jakobsenu, koji je napravio prekršaj u kaznenom prostoru na Baljiću. Dakle, prvih 45 minuta na Koševu, Jugoslavija, Norveška, 1-0, strelac iz 11 terca, Hadžibegić.
Utak treba da počne drugo poluvrijeme. Susreta Jugoslavija-Norveška, prvih 45 minuta 1-0 za Jugoslaviju, a ovo su detalji kod poništenog gola Norvežana. Brandaug je tukao. I evo iz ove situacije Norvežani su postigli potpuno regularan gol, a turski sudija Jusuf Nemoglu je to poništio. Počelo je drugo poluvrijeme. Hadžibegić je iz 11-terca u posljednjem minutu postigao gol. Prije toga sudija Nemoglu je napravio grešku, lopta je otišla u aut, on je dosudio korner za jugoslovensku reprezentaciju. Posle izvedenog kornera, centar for Norvežana Jakobsen napravio je prekršaj na Baljiću u kaznenom prostoru. Zato je zaslužio i crveni karton, ali iz jedne nedosljednosti Nemoglu je ušao u drugu. I tako njegovo suđenje u prvom poluvremenu može se ocijeniti kao slabo. Mogu da budu više nezadovoljni Norvežani, a što se tiče isključenja Baždarevića u 13. minutu, Baždarević se nedolično ponio prema turskom sudiji i ovaj mu je pokazao crveni karton. Naravno, da je za prekršaj u kaznenom prostoru i centar for norveške reprezentacije Jakobsen zaslužio isključenje, ali sa takvim nedosljednostima, kompenzacijama Nemoglu može da napravi samo još koju grešku. No, o tom potom ostavimo suđenje. Za njega sam rekao da je slabo. U ostalom, kolege na poluvremenu, svi izvještači s tim se slažu. Prema tome, poželimo bolju igru u nastavku utakmice i bolje suđenje. Baljić. Jakovljević. Hale. Sa brojem 6 Liken. Najstariji igrač na terenu, ima 34,5 godine. U norveškoj reprezentaciji najstariji je Terje Koedal, desni half, koji nosi broj 4. Ima 32 godine, svojevremeno je igrao kao profesionalac u Valencijenu, u klubu u kome je i naš selektor Ivica Osim nekada bio igrač. Andersen, ispod pozadine Liken. Hadžibegić. Zaustavljen je Sušić. Ako je suditi po ovim akcijama, mnogo odlučnija igra naših reprezentativaca, ali su i Norvežani osjetili svoju šansu. Bjernby je opet najmlađi igrač na terenu. Evo vidite, Bjernbija ima 20 godina,
Brnović, Zlatko Vujović, ofsajd pozicija, pomoćni sudija Sadik Deda podigao je zastavicu. Fjortov, to je igrač koji je na utakmici u Oslu u 88. minutu postigao gol za Norvešku. Stojković, prati ga Brandaug. Sada se i Stojković ljuti, ali moraju naši reprezentativci da se hvate da ne treba da diskutuju sa sudijom. Baljić. Start s leđa mladog centar halfa Norvežana, Stig Inge Bjernbija. Zlatko Vujović. Brandau. Sušić. Spasić. Sušić. Zlatko Vujović, prati ga Hale i rukama ga odbori. Ako sada bude žuti karton, to bi trebalo da bude i crveni. Da, jer je Hale u prvom poluvremenu već imao žuti karton. Tu sada nema mnogo priče. Da, da. Sada po broju igrača izjednačenje. Jugoslavija vodi sa 1-0. U prvom poluvremenu isključen je Baždarević. Sada, eto, na početku drugog poluvremena i desni bek norveške reprezentacije Gunnar Hale. Stojković. Brnović. Malu diskusiju Baljić sa Jakobsenom, centar for Norvežana koji je u posljednju minutu faulirao Baljića u kaznenom prostoru i zbog toga je dosuđen 11 terac koji je Faro Peči Pegić pretvorio u gol. Stojković.
prati ga Brandauk. Brandauk u drugom poluvremenu ima odbrambeni zadatak. Stojković, Zlatko Vujović. Zlatko Vujović. Sada se i Norvežani nekako zbunjeno brane. Očigledno isključenje i kod njih poremetilo koncepciju, kao što je u prvom poluvremenu bio slučaj u našoj reprezentaciji kada je isključen Baždarević. Moglu iz Turske, odnosno Joziću. Joziću žuti karton. Slovenska reprezentacija koja vodi protiv Norveške sa 1-0 ima velike šanse ove godine zbog izuzetno dobrih rezultata ponovo da se nađe u samom evropskom vrhu reprezentacija u raznim anketama, a ukoliko dobije i ovaj susret i onaj posljednji sa Kiprom koji će se igrati u Atini, onda nema sumnje da može da konkuriše za sam evropski vrh. Da podsjetim na rezultate u kvalifikacijama. Sa Škotskom u Glasgowu bilo je 1-1. Zatim u Beogradu Jugoslavija Francuska 3-2, u Splitu Jugoslavija Kipar 4-0. Zatim Francuska Jugoslavija 0-0 u Parizu, u Oslu Norveška Jugoslavija 1-2, u Zagrebu Jugoslavija Škotska 3-1. I evo večeras ovdje na Koševu protiv Norveške Jugoslavija vodi sa 1-0. Neko je bacio tamo dimnu bombu. Naravno, to nije dobro i gledaoci koji na takav način ispoljavaju svoje zadovoljstvo moraju da shvate da time čine samo štetu i sebi, a posebno organizatorima. Ovo je bio Zlatko Vujović koji je uputio centar šut u kazneni prostor norveške reprezentacije. Međutim, Baljić je eto tukao sasvim na desnu stranu. Ostaje 1-0 za Jugoslaviju. Hadži Begić. Baljić, Brnović, Jozić, Dragan Stojković je sasvim povučen. I sada jugoslovenski reprezentativci traže priliku da organizuju akciju. Zlatko Vujović, Stojković.
Alsen. Jakovljević je faulirao Likena. Stojković. Hadžibegić. Paljić. Fjortoft uvijek traži priliku, ne oklevajući šutira. Jugoslavija vodi sa 1-0. Golom iz 11 terca koji je postigao Hadžibegić u posljednjem minutu prvog poluvremena. Sada kontranapad Norvežana. Alsen. Fjortoft. Pogriješio je Spasić, bila je to prekratka lopta, a u naletu Fjortoft je nesportski faulirao Ivkovića. Htio je jednostavno da mu izbije loptu iz ruku, kada je Ivković već čvrsto zagrlio. 1-0 za Jugoslaviju i Ivkoviću se ukazuje pomoć. Žali se da ga je Fjortoft udario po ruci. Inače, u ovoj generaciji fudbalera najefikasniji je Zlatko Vujović sa 24 postignuta gola. Iza njega je Sušić sa 20 golova. Zlatko Vujović je među onim najuspješnijim strijelcima u istoriji jugoslovenskog fudbala na 8. mjestu, a Sušić na 12. Baljić, Stojković, Stojković. Bila je to dobra akcija, međutim Stojković je bio i dobro blokiran, otišao je suviše udesno. Evo nove prilike. Sušić, dobra odbrana i ostaje 1-0 za Jugoslaviju. Korner, to će biti četvrti korner za Jugoslaviju. Naravno, ova akcija ostala je samo na željama. Sušić je neugodno tukao. Torstved je bio na pravoj strani, zatvorio je ugao. Koedal. Fjortoft. Jakobsen. Spasić.
Pasić se poslužio i rukama. 20. minut igre u drugom poluvremenu, Jugoslavija Norveška 1-0, strijelac Hadži Begić iz 11 terca. Slobodan udarac za Norvešku. Dobra odbrana Ivkovića. Nije imao Ivković mnogo posla. Brnović. Prati ga Brandauk. Fauliran je Zlatko Ujović. Stojković. Baljić. Stojković i Baljić su među najzapaženijim igračima u jugoslovenskoj reprezentaciji. Pojedal, Jozić ispred njega, Sušić. Zlatko Ujović. I nesporazum sa Jozićem. Stojković je sada ljuti, malo iskidane akcije. Nema kontinuiteta u igri. Jugoslavija Norveška 1-0. Naravno, svaka pobjeda je draga, posebno u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. Iako ovaj rezultat nema presudnog značaja, jer se jugoslovenska reprezentacija već kvalifikovala, ima 10 bodova, bez poraza je. Iako se ukupno uzmu u obzir rezultati od 1920. godine pa do ove utakmice, jugoslovenski tim je odigrao 486 utakmica i postigao 231 pobjedu, 96 puta je igrao nerješeno, a 159 puta je poražen. Dao je 1002 gola, a evo sjajna odbrana Ivkovića, koji nije dozvolio da jugoslovenski tim, odnosno Jugoslavija, ukupno na svim odigranim utakmicama primi 773. gol. Sada je ovo peti udarac sa ugla za norvešku reprezentaciju. Jugoslavija je izvela 4 kornera i opet po peti put desno krilo Sverk Brandauk. Fauliran je Dragan Stojković. Brnović. Zlatko Ujović. Jozić. Jakovljević. Spasić. Baljić. Ispred Sušića intervenisao je Bracet. Jakobsen. Najmlađi igrač u norveškoj reprezentaciji Bjørnby.
period mirne igre, iako je prvih desetak minuta drugog poluvremena počelo žustro. Jugoslovenski tim je počeo da igra odlučnije. A sada je ponovo nastao jedan miran period gdje se traži prilika da se organizuje dobra akcija, ali nema mnogo povezanosti. Fjortoft. Ko je dao? Brandaug, nepravilno izveden aut. I sada je lopta za Brnovića. U norveškoj reprezentaciji bit će izvršena izmjena. Izlazi Andersen, a ulazi Serlot. Veoma neugodan, brz igrač. I Serlot je taj takozvani džoker. Norveški selektor Stadheim pokušat će da osvježi napad. A Serlot je dobar dribler, brz igrač, veoma neugodan za protivničke odbrane. Begić. Brnović. Zlatko Vujović iza odbranbenih igrača norveške reprezentacije. Izmjena u reprezentaciji Norveške. Umjesto Andersena sada je u igri Serlet sa brojem 16. Novi napad Norvežana. Jugoslavija vodi sa 1-0. Večeras u Parizu igraju Francuska i Škotska. Nije izvjesno da li će biti direktnog televizijskog prenosa za Škotsku, jer poznat je slučaj sa prve utakmice. Baljić. I ništa od ove akcije. Tada su Škoti tražili od francuske televizije za prenos Škotska-Francuska 700.000 funti. Intervenisao je čak i predsjednik Međunarodne fudbalske federacije, Avelanš, pa je suma smanjena na 400.000 funti. Ispražnjena je dobro kasa francuske televizije, prenos je ostvaren, ali je to dovelo do velikih ljutnji i nesporazuma. I da li će Škoti večeras imati iz Francuske prenos, to nije izvjesno, ali sigurno da cijena neće biti niža od one koju su oni tražili. Spasić. I evo sada neugodnog kontranapada. Jakobsen. Sudija je dosudio loptu za našu reprezentaciju. 1-0 za Jugoslaviju, strijelac Hadžibegić. Evo i broja prekršaja. Jugoslavija 7, Norveška 23. Zlatko Vujović. Jozić. Još 15 minuta do kraja susreta na Koševu. Stojković, Sušić.
Baljić. Baljić. Jakovljević je bio zaostao, ostaje 1-0 za Jugoslaviju, kontranapad Norvežana. Centar for Jakobsen, međutim, već je sudija pokazao da se radi o ofsajdu. Jakovljević, Baljić, Sušić na suprotnoj strani, Stojković, prati ga Alsen, ponovo start s leđa. Ponovo prilika za Stojkovića. Petorica Norvežana u živom zidu. Stojković. Dobar udarac, ali ostaje 1-0 za Jugoslaviju. Evo još jednom malo statistike, ukupno 9 udaraca na gol Jugoslavija, Norveška 7, promašaja 3, kod naših fudbalera, kod Norvežana 4, 5 odbrana, kod Jugoslavije 3, kod Norveške, nije bilo udaraca u stativu. Bjernbi. Kojedal. Liken. Bori se sa Zlatkom Vujovićem. Pritrčao je Brnović. Jozić. Sušić. Dragan Stojković. Brnović je napravio prekršaj. Juče i u Zenici, po teškom terenu, kiša je neprestano padala, lila je kao iz kabla. Naša mlada reprezentacija poražena je od Norveške sa 1-0. Gol je postignut minut pred kraj utakmice, dakle našim mladim reprezentativcima. Dogodilo se ono što se u prvoj utakmici dogodilo mladoj reprezentaciji Norveške, kada je Prosinečki poslednje minutu postigao gol, ali eto, sportska sreća je varljiva, promjenljiva. Juče su norveški mladići u potpunosti vratili dug. Još 10 minuta do kraja susreta na Koševu između Jugoslavije i Norveške. 1-0 za Jugoslaviju. Sušić. Zlatko Vujović. Bjernbi. Baljić. Baljić.
Jakobsen. Htio je da kombinuje sa Sjerlotom. Koedal. Riken. Koedal. Alsen. Igra je naravno za zaborav, nije bilo tu akcija koje bi se mogle pamtiti, koje su mogle da oduševe. Utakmica će se pamtiti naravno po onim prekršajima, nesportskom ponašanju, kada je isključen Baždarević. U drugom poluvremenu ista sudbina zadesila i desnog beka norveške reprezentacije Gunara Halea. Dakle, dva isključena igrača u ovoj utakmici. Gol postignut iz 11 terca. Strijelac Hadži Begić, fauliran je bio Baljić od strane centarfora norveške reprezentacije Jakobsena. I eto, to su detalji koji će se pamtiti, a u cijelini oko 30.000 gledalaca i vi, poštovani gledalci, kraj malih ekrana, sigurno možete biti zadovoljni samo rezultatom, ali ne i očekivanom igrom. Ponovo sada offside pozicija i lopta za naše fudbalere. Koedal, Alsen, Stojković. Jakovljević. I ništa i od ove akcije Norvežana. Bliži se kraj susreta, 1-0 za Jugoslaviju. A sada sudija Ne mogu iz Turske zapisuje još jednog igrača. Izmjena u našoj reprezentaciji. Izlazi Dragan Jakovljević, ušao je Vujadin Stamenković. Vujadin Stanojković, ovdje je elektronika potpisala Stamenković. To je bilo i na početku, ali Vujadin Stanojković umjesto Dragana Jakovljevića. Još 6 minuta do kraja susreta. Juče je u Zenici za najboljeg igrača utakmice žiri novinara proglasio Prosinečkog, mada je Grodis, golman mlade reprezentacije Norveške, sjajno branio i po mišljenju svih bio je najbolji akter meča. A ovdje će također žiri novinara proglasiti najboljeg igrača utakmice. Ja sam u jednom trenutku rekao da su dva najzapaženija igrača u našoj reprezentaciji Dragan Stojković
i Mirsad Baljić. I tu treba tražiti igrača koji može da ponese epitet najboljeg u ovom susretu. Norvežani igraju čvrsto i ne dozvoljavaju da se razvije igra. Sušić, Baljić, Vujović. Liken i Vujović. Ukoliko naša reprezentacija osvoji ova dva boda, nema razloga da se u to ne vjeruje, ostalo je još nekoliko minuta do kraja, imala bi 12 bodova. Poslednji susret jugoslovenski tim ima 28. oktobra u Atini sa Kiprom. Stanojković, Sušić, Stojković, otkrivao se na desnoj strani Vujadin Stanojković. Ostaje 1-0 za jugoslovenski tim, a kažem, utakmica sa Kiprom igra se u Atini, pošto je Kipar kažnjen i ne može igrati na svom terenu pred svojom publikom. Ukoliko Jugoslavija osvoji dva boda i u ovom susretu, to će biti rekordnih 14 bodova i nikada više naši fudbaleri nisu osvojili u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. Norvežani se bore do poslednjeg minuta, ne predaju se. Ovdje se radilo o ofsajdu, tako da nije bilo opasnosti za golmana Ivkovića. Poslednji trenuci utakmice. Još 2 minuta do kraja, Jugoslavija-Norveška 1-0. Stojković. Stanojković. Stojković. Možda ovo sada usporava igru, ali treba i čuvati loptu, radi se o posljednjim trenucima. Norvežani kreću u kontranapad. Treba međutim reći da u ovim trenucima jugoslovenski tim igra dosta disciplinovano, sa nešto pojačanom odbranom. Kao da im je selektor savjetovao da se u posljednjim minutama utakmice ne igra riskantno. Da je rezultat od 1-0 svejedno draga pobjeda. I evo sada opet malo statistike. Jugoslavija 32 minuta aktivne igre, Norveška 23, prekidi 35 minuta. Dakle, i ovo je odraz jedne utakmice koja nije dala očekivani kvalitet.
Ovo je možda jedna od posljednjih akcija. Jugoslavija, Norveška 1-0, strijelac Hadži Begić iz 11 terca. Prekršaj je napravio centar for Norvežana Jakobsen i evo kraj susreta. Isključena dva igrača, Baždarević u jugoslovenskoj reprezentaciji u prvom poluvremenu. Na početku drugog poluvremena i desni bek Norvežana Hale. Jedna čvrsta utakmica, ali ne mnogo dopadljiva. Pamtit će se samo pobjeda, ali ne i igra. Dragi gledaoci, hvala na pažnji i doviđenja.